Porsche-ov SUV postavio je novi Guinnessov svetski rekord pošto je vukao najveći putnički avion na svetu, Airbus A380 čitava 42 metra. Iako ova distanca možda ne izgleda impresivno, podvig koji je izveo Cayenne dobija na težini kada se zna da Airbus A380 ima masu od čak 285 tona. Novi svetski rekord je postavljen na parijskom aerodromu Charles de Gaulle, a Porsche je uspeo da ga obori čak dva puta, sa dva različita modela Cayenne. Najpre je podvig izveo Cayenne S-Diesel sa 4,1 litarskim V8 biturbo motorom sa 385 konja i 850 Nm maksimalnog obrtnog momenta. Da bi rekord zatim potvrdio benzinac Cayenne Turbo S, ispod čije haube je 4,8 litarski V8 biturbo sa 570 konja i 800 Nm obrtnog momenta. Kako kažu u Porsche-u, oba vozila su sa originalnim fabričkim specifikacijama. Glasine kažu da će Aston Martin i Zagato na bazi modela Vanquish Volante ponuditi novi ekskluzivni speedster i to u ograničenoj seriji od samo 28 primjeraka. Švedski proizvođač saopštio je da je podigao profit za 11% u odnosu na prvi kvartal 2016. godine. Veliki rast prodaje dogodio se u Kini od čitavih 19%. Novi Audi Q3 će se po pisanju nemačkog autobilda u prodaji naći 2018. godine, a bit će nešto veći od sadašnjeg, ali i nešto lakši, budući da će biti napravljen na MQB platformi. U električna vozila Volkswagen planira da uloži čak 9 milijardi evra u narednih 5 godina, a što se tiče razvoja benzinskih motora još 10 milijardi evra. U četvrtak 27. aprila je u Požarevcu svečano otvoren novi prodajni salon kompanije Bibo Car, ovlašćenog distributera za prodaju i servisiranje Renault i Dacia vozila. Oseti CHR Puls. Toyota na 53. međunarodnom salonu automobila u Beogradu. Sajamska Toyota ponuda uz velike uštede i odlične uslove finansiranja. Proverite ponudu na toyota.rs. Reach for new horizons. Conquer unknown territory. Off the beaten track. Discover what it really means to be free. With the new SX4 S-Cross. Where would you go? New Suzuki SX4 S-Cross. Define your destination. Reciklirajte stari automobil i kupite novi Fiat. Uz akciju The Big Eco Deal, Fiat vam nudi ekonomično i ekologično rešenje. Izaberite jedan od tri omiljena modela po ceni od 9.990 evra uz mesečnu ratu od 99 evra. Mart mesec donio je zanimljive promjene u rezultatima prodaje novih automobila. U Evropi je isporučeno više vozila nego u Sjedinjenim Američkim Državama, dok je Ford Fiesta na evropskom tržištu u martu bila traženija od neprikosnovenog Volkswagen Golfa. Sa 1,92 miliona isporučenih novih vozila uz rast na godišnjem nivou 10,5%, Evropa je u martu po prodaji prestigla Sjedinjene Države i približila se Kini, u kojoj je u istom mesecu prodato 2,02 miliona automobila. Pokazuju podaci koje je objavio Yato Dynamics. Od 52 automobilska brenda koja su zastupljena u Evropi, čak njih 26 zabeležilo je rekordni mesečni prodajni rezultat u martu 2017. Najjeftiniji Ignis na našem tržištu moći će da se nabavi za 8.750 evra, dok najskuplja varijanta košta 13.250 evra. U verziji sa pogonom na prednje točkove paketom opreme Comfort GL i Nemetallic bojom košta 8.750 evra u dinarskoj protivvrednosti. Doplata za metallic boju iznosi 300 evra. Ukoliko kupac želi vozilo sa pogonom na obe osovine, ovaj automobil sa Premium GL Plus paketom i metallic bojom košta 11.400, a za Soul Color varijantu potrebno je još 350 evra. Cena za verziju 1.2 4-wheel drive Elegance GLX sa šestostepenim manuelnim menjačem i metalik bojom iznosi 12.900 evra, odnosno 13.250 evra u Soul Color opciji.
Za novi Ignis važi standardna trogodišnja garancija, dok je garancija za zaštitu metalnih delova od korozije 12 godina. U planovima koje je Tesla objavio na svom sajtu navodi se da je do kraja godine predviđena izgradnja prvih superpunjača za dopunu baterija električnih vozila u 6 zemalja jugoistočne Evrope. Kompanija sa sedištem u Kaliforniji namerava da izgradi po 3 stanice u Rumuniji i Srbiji, te po jednu u Bosni i Hercegovini, Makedoniji, Bugarskoj i Moldaviji. Prema mapi na Teslinom sajtu, punjači u Srbiji nalaziće se u blizini Beograda, Požege i Niša. Tesla takođe planira da u Hrvatskoj, pored dve postojeće, doda još 4 nove stanice za brzo punjenje baterije. Inače, zbog lansiranja novog modela 3, koji se očekuje na putevima već tokom leta, kompanija Tesla planira da do kraja godine gotovo udvostruči broj mesta za dopunu pogonskih baterija, kako bi zadovoljila rastuću potrebu za električnim punjačima. Opel je objavio cenu električnog modela Ampera E u Nemačkoj, gde ovaj automobil uz državne olakšice košta 34.950 evra. Zvanična cena Opel Ampere u Nemačkoj je 39.330 evra, ali će automobil kupce u toj zemlji koštati 34.950 evra, pošto su stupile na snagu olakšice za kupovinu električnih automobila. U početku će Ampera E biti dostupna u verziji First Edition, koja se prodaje sa ekskluzivnom opremom. Ova varijanta predstavlja vrh ponude sa metalik bojama, stiže sa brojnim premium detaljima kao i sistemima asistencije vozaču. Opel Ampera E, prema merenjima zasnovanim na NEDC testnom ciklusu, ima maksimalnu autonomiju od 520 km sa jednim punjenjem baterija, čiji je kapacitet 60 kWh. Ipak, autonomija u svakodnevnoj vožnji će varirati u zavisnosti od stila vožnje, konfiguracije puta i drugih spoljnih faktora. Restilizovani 500L biće prikazan međunarodnoj javnosti na promociji u Torinu 29. i 30. maja. Fiat 500L kao za sada jedini model italijanskog proizvođača koji se izrađuje u fabrici u Kragujevcu. Imao je svetsku premijeru 6. marta 2012. na sajmu automobila u Ženevi. Serijska proizvodnja počela je u leto iste godine. Osim osnovne verzije, proizvodi se i u produženoj living varijanti, kao i u cross verziji, pod oznakom Trekking. Do sada je u Kragujevcu, prema podacima Svetskog udruženja proizvođača vozila OIKA, proizvedeno oko 450.000 jedinica ovog vozila u svim varijantama. Iako je na tržištu već skoro 5 godina, Fiat 500L i dalje u samom vrhu prodaje u svom segmentu. Očekuje se da će Fiat 500L, osim kozmetičkih promjena, pretrpeti i određena tehnička unapređenja, koja se odnose na motorizaciju, ali i na multimedijalne sadržaje u putničkoj kabini, što bi trebalo da mu obezbedi konkurentnost na tržištu u narednih nekoliko godina proizvodnje. Na frankfurtskom salonu će ove jeseni debitovati novi BMW M5. Ispod haube biće ugrađen 4,4 litarski V8 motor koji će razvijati 600 konjskih snaga, a verovatno i više. Volkswagen je na 38. motor simpozijumu u Beču prikazao novi motor 1.0 TGI Turbo koji razvija 90 konjskih snaga i koristi komprimovani prirodni gas. Najnovije verzije modela GSX-R 1000V Storm 650 i Burman 650 stigle su u prodajne salone uvoznika Suzuki automobile motocikala, beogradskog Eurosumara. Za one kojima je Ferrari 488 GTB jednostavno preslab, stižu odlične vesti. Iz Maranella 2018. stiže Ferrari 488 GTO za trkačku stazu. Mada je Hans-Dieter Potsch, koji je predsednik uprave Volkswagena, još u oktobru prošle godine govorio da Ducati nije na prodaju, sada je potvrđeno da ipak jeste. Škodin top model Superb u savremenoj varijanti proizvodi se od 2001. a tokom aktuelne treće generacije zabeležen je veliki rezultat. 1.000.000 proizvedenih vozila.
I dok su počeci Superba u vreme kada se 1934. godine pojavio originalni model bili prilično skromni. Napravljeno je svega 200 primeraka. Moderna inkarnacija ovog automobila dogurala je za 15 godina proizvodnje do sedmocifrenog broja. Prva Škoda sa imenom Superb predstavljena je 1934. godine. Automobil je bio pogonjen 2,5-litarskim šestocilindarskim motorom koji je razvijao za današnje standarde preskromnih 55 konjskih snaga. Ipak ovo vozilo imalo je i neka inovativna rešenja za period u kome je nastalo, poput naprednog nezavisnog ugibljenja. Ime Superb izvučeno je iz zaborava tek početkom 21. veka kada je lansirana savremena varijanta ovog modela. Svoje potencijale Škodina top limuzina pokazala je već u toj prvoj generaciji, iako nisu ostvareni značajni prodajni rezultati. Ukupno je isporučeno 130.100 primeraka. Ime GSX-R 1000 ABS L7 obeležilo je brend Suzuki, ali i motosport uopšte, i nakon 8 godina šampion je dobio naslednika. Nesumnjivo najkompleksniji, najsnažniji i elektronikom najopremljeniji motocikl koji japanski proizvođač ikada napravio. Projektovan je i napravljen od nule, poseduje novi ram i viljuške i pogonski agregat koji koristi tehnologiju razvijenu za višestruke pobednike MotoGP nadmetanja. Motocikla iz familije GSX-RR. Znanje sa MotoGP takmičenja je takođe pomoglo i u razvoju obimnog elektronskog paketa, koji čine nova inercijalna merna jedinica, kontrola proklizavanja sa 10 radnih režima i sistem za sprečavanje blokade točkova pri kočenju. Pokreće ga potpuno novi četvorocilindarski linijski motor zapremine 999,8 kubika, sa tehnologijom promenljivog vremena otvaranja ventila koja se afirmisala u trkačkim verzijama ovog proizvođača. Ovaj motocikl razvija 202 konjske snage pri 13.200 obrtaja u minutu, a košta od 13.990 evra. Posle samo jedne generacije ovog SUV vozila, Škoda šalje u penziju ime Yeti. Naslednik će biti promovisan 18. maja i definitivno će se zvati Karoq. Glasine koje su ovih dana stizale sa nekih stranih automobilskih sajtova pokazale su se tačne. Škoda je novi SUV model nazvala Karoq, a poreklo imena, kao i u slučaju modela Kodiaq, geografski je povezano sa Aljaskom. I dok je Kodiaq nazvan po vrsti medveda koji živi na istoimenom ostrvu, Karoq je nastao kao kombinacija dve reči iz jezdika domorodaca Aljaske. Karak, automobil, i ruk, strela. Osim što se odrekla imena Yeti, Škoda je odbacila i stari dizajn po kome je ovaj SUV bio prepoznatljiv i usvojila aktuelni korporativni stilski jezik, karakterističan za modele najnovije generacije češkog proizvođača. Približnu sliku o tome kako izgleda Karoq mogli ste da vidite na špijunskim fotografijama, a Škoda je nedavno objavila i nešto duži video maskiranog prototipa u vožnju. U prisustvu brojnih gostiju i uglednih zvanica na prigodnoj svečanosti koju su organizovali najveći korisnik Volvo autobusa u Srbiji, Autoprevoz Kavim i kompanija Volvo Basis i Volvo DOO, 27. aprila u gradski saobraćaj Čačka zvanično je uvedeno 10 Volvo hibridnih autobusa, prvih takve vrste u Srbiji, na Balkanu i u širem okruženju. Čačak je prvi grad u Srbiji u kojem će se na dve linije koristiti vozila sa tehnologijom 21. veka. To su autobusi sa mešovitim dizel elektropogonom koji u poređenju sa konvencionalnim vozilima ove vrste omogućavaju za trećinu manju potrošnju goriva i u istoj srazmerni manju emisiju štetnih izduvnih gasova. Za učesnike svečanosti u Čačku organizatori su pripremili bogat program, mini izložbe Volvo autobusa za gradski, međugradski i turistički prevoz, novih i korišćenih Volvo kamiona i novih Volvo automobila. Nova naplatna stanica u Vrčinu izdržala je test uskršnjih i prvomajskih praznika. Iako je intenzitet saobraćaja bio povećan, nije bilo čekanja dužih od 10 minuta. Ipak, iako su čekanja na ulazu u Beograd značajno skraćena, to ne znači da na ostalim naplatnim rampama tokom letnje sezone neće biti gužvi. Najbolje rešenje je tag uređaj koji možete proći rampu bez čekanja i zaustavljanja.
Vozači mogu kupiti i dopuniti uređaje TAG preko mreže distributera Puteva Srbije, među kojima su i benzinske stanice NIS Gazprom, OMV, poslovnice Automoto Saveza Srbije i Tehnokopa. Na više od 50 prodajnih mesta koji se nalaze duž autoputeva, na graničnim prelazima i u većim gradovima. Vlasnik TAG-a može biti svako pravno ili fizičko lice koje zaključi ugovor sa javnim preduzećem Putevi Srbije i uz odgovarajuću naknadu preuzme TAG uređaje. Nissanova trenutna Nismo ponuda i nije preterano bogata, ali to će se uskoro promeniti s obzirom da je najavljeno njeno proširenje i proširenje broja tržišta na kojima će isti biti dostupni. Kompanija Hyundai Motor saopštila je da je u prvom kvartalu zabeležila pad dobiti za više od 20%. Najveći uticaj na ovo smanjenje profita imalo je antikorejsko raspoloženje u Kini. Početkom godine u Tokiju je otvoren prvi samostalni AMG prodajni salon, a Daimler korporacija već najavljuje slične objekte i u Sidneju, Šangaju i Abu Dabiju. Ford tvrdi da bi uskoro neki elementi iz interijera njihovih automobila mogli biti napravljeni od kombinacije bambusa i plastike, kako bi se stvorio super tvrdi materijal. Iz Jaguara stiže najava u kojoj se kaže da će ova marka predstojećeg leta predstaviti i karavanski XF Sportbrake. Takođe, objavljena je i jedna teaser slika. Glas servis, prodaja, reparacija i profesionalna ugradnja autostakala za sve tipove vozila. Poštujte zakon, ne vozite sa polomljenim staklom. Nova generacija zaštite automobila, Šapa sistem, potpuno neupadljiv, montira se na letvu volana, koristi okretom ključa, jednom postavljen, više se ne skida, Šapa sistem, originalni proizvod firme Joker. Novi Peugeot 301 za 118 evra mesečno. Otkrite nove horizonte. Nova Škoda Kodiaq. Već od 19.990 evra. Škoda. Simply clever. Otac mi je jednom rekao, nije važno šta radiš u životu, samo budi najbolji u tome. Imaj jasnu viziju, uvek idi napred. Ne plaši se napornog rada. Uspeh ne dolazi sam, mora da se zasluži. Potpuno novi BMW serije 5. The king of the swingers, oh, the jungle VIP. I've reached the top and had to stop, and that's what's bothering me. Oh, ooby-doo! Easy peasy. Novi C-Max sa hands-free otvaranjem prtljažnika pomaže da odete dalje. Mesec i po nakon svetske premijere pokrenuta je serijska proizvodnja nove generacije SUV modela XC60. Novi XC60 ima pred sobom težak zadatak, da nastavi uspeh prethodnika koji je činio 30% prodaje Volvo automobila. Kompaktni SUV je potpuno redefinisan u poređenju sa prvom generacijom, kako u pogledu dizajna, tako i na tehnološkom planu. Paleta motora obuhvata dvolitarske četvorocilindarske dizelaše i benzince najnovije familije Volvo motora, kao što je dizel D4 sa 190 konjskih snaga i D5 sa 235 konja.
Pored toga u ponudi će biti benzinac T5 sa 254 konjske snage, kao i T6 sa 329 konja i 400 Nm maksimalnog obrtnog momenta. Volvo je XC60 opremio istim hibridnim T8 pogonskim sistemom koji koristi i XC90. Reč je o plug-in hibridu ukupne kombinovane snage 407 konja koji omogućava da ovaj SUV od 0 do 100 km na čas stigne za samo 5,3 sekunde. Novi BMW serije 5 već je 3 meseca u prodaji i beleži odlične prodajne rezultate. U Delta Motorsu kažu da se petica može po želji posebno fabrički doraditi. Kupci koji žele da se njihov BMW serije 5 razlikuje od obične verzije mogu naručiti opcioni M-Sport paket, koji limuzini daje dinamičniji izgled, veće otvore za vazduh na prednjem braniku, dodatke na sajtnama, drugačiji zadnji branik, trapezoidne izduve, spušteno oslanjanje i specijalne 19-inčne alufelne. Što se tiče novih tehnoloških rešenja, izdvaja se kombinacija sistema za održavanje automobila u okvirima vozne trake, kojom se kreće, i tehnologije koja vodi računa kada se BMW serije 5 nađe u saobraćajnoj gužvi na putu. Ova dva sistema u sadejstvu obezbeđuju vozilu neku vrstu poluautopilota. Automobil na taj način automatski održava pravac kretanja u okvirima saobraćajne trake kojom se kreće i po potrebi prilagođava brzinu vozilima koja se nalaze ispred njega u stani kreni uslovima vožnje. Ova tehnologija omogućava vozaču trenutke predaha za volanom tokom dugih i jednoličnih vožnji. Novi Civic hatchback u potpunosti je redizajniran i iznova projektovan automobila stiže sa dva nova VTEC turbo benzinska agregata sa zapreminom od 1 litra, 129 konja i 200 Nm i sa 1,5 litrom, odnosno 182 konja i 260 Nm obratnog momenta. Potpuno novi sistem oslanjanja, niži centar gravitacije i povećana čvrstoća karoserije pomažu automobilu da pruži optimalnu dinamičnost u vožnji. U skladu sa Hondinom filozofijom bezbednost za svakoga, paket pasivnih i aktivnih bezbednostnih sistema Honda Sensing dostupan je u svim paketima opreme novog modela, kažu u Delta Motorsu, gde još važe sajamske cene. Veća dužina automobila i međusobinsko rastojanje odrazilo se i na porast komfora za putnike na zadnjim sedištima koji su dobili dodatnih 30 mm prostora za noge. Zapremina prtljažnika ostala je na nivou prethodnika i iznosi 478 litara u osnovnoj konfiguraciji sa uspravljenim zadnjim naslonima. Peugeot 5008 je na prelazu iz jedne u drugu generaciju doživeo sličnu metamorfozu kao i novi 3008, koji je prikazan u maju 2016. Dizajn 5008-ice nadovezuje se na aktualnu porodicu Peugeot modela, pre svega na SUV crossover vozila francuskog proizvođača. Unutrašnjost takođe nije nepoznanica, sa obzirom da je u pitanju druga generacija takozvanog i-kokpita, koja je debitovala na 3008-ici. Kokpit je vizualno orijentisan više prema vozaču sa izdignutom instrument tablom u koju se gleda preko vrha volana, kako bi onaj koji sedi za upravljačem što manje spuštao pogled sa puta ispred sebe. Kabina je projektovana za smeštaj do 7 osoba, pri čemu su sedišta u drugom i trećem redu međusobno razdvojena i mogu se obarati nezavisno jedno od drugog. U početku paleta motora obuhvatit će dva benzinca i četiri dizelaša sa rasponom snage od 100 do 180 konja.